Američka agencija za međunarodni razvoj i općina Banović i kroz program podrške zaštite ljudskih prava USAID Inspire potpisali su ugovor o formiranju zajedničkog fonda za podršku marginaliziranim grupama žena. Ukupan iznos fonda za preduzetništvo i finansiranje startup biznisa marginaliziranih grupa žena iznosi 60.000 konvertibilnih maraka sa jednakim udjelom sredstava USAID Inspire i općine Banovići. U to ubrajamo žene koje su ili žrtve nasilja, majke, osobe djeteta s invaliditetom, samohrane majke, žene iz ruralnih područja, dugoročno nezaposlene mlade žene itd. Nama je cilj da na ovaj način pokažemo da i žene mogu ravnopravno učestvovati u preduzetničkom sektoru i animirati ih da, i ako potrebno, doprinesu kućnom budžetu kroz ovakve aktivnosti. Projekti koji za cilj imaju zaštitu ljudskih prava, podršku marginaliziranim grupama i podršku preduzetništvu imaju veliki značaj i u potpunosti se, kako je rečeno, uklapaju u viziju razvoja općine Banovići. Možemo svjedočiti da ovih dana smo intenzivne aktivnosti imali sa Fondacijom Impact, evo danas sa USAID-om prije nekoliko mjeseci sa Europskom unijom kroz projekat Lokalno partnerstvo za zapošljavanje. Mi vidimo da kroz ove projekte, znači prije svega priliku da zaposlimo određen broj osoba s jedne strane, s druge strane da educiramo određenu društvenu grupu, konkretno u ovom slučaju danas se radi o osoba koje se nalazi na marginama, jel, žena, što se sa žene. I ono što je važno, što je možda najvažnija stvar, znači stvaramo novu društvenu vrijednost kroz upošljavanje novih osoba. Nakon potpisivanja ugovora u septembru slijedi i raspisivanje javnog poziva za podršku marginaliziranim grupama u pokretanju i razvoju biznisa. Općina Banović je inače jedna od 10 lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini u kojima je podržan ovaj program, za što je ukupno izdvojeno 630.000 maraka.